Krajem prošle sedmice Ministarstvo za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona potpisalo je ugovore sa kandidatima koji su dobili sredstva po javnom pozivu podrška oblasti kulture. Za ove namjene izdvojeno je 290.000 maraka za više od 100 aplikanata. Na ovaj način, ističe resorni ministar Damir Gazdić, žele podržati sve kulturne manifestacije na području Tuzlanskog kantona i kulturu podići na viši nivo. 17-godišnja Lana Kamberović nije skrivala sreću da je ispunila uvjete javnog poziva i za svoju drugu knjigu poezije dobila novčana sredstva u iznosu od 2400 konvertibilnih maraka. Veoma sam sretna što je prepoznat trud i ulaganje koje sam uložila u ovu svoju knjigu i veliko mi je zadovoljstvo baš od strane ministarstva biti jedna od ljudi koji su, pored velikog broja koji su aplicirali, zadovoljstvo mi je što sam baš ja na rang listi primljenih i odobrenih sredstava. Novčana sredstva odobrena su i za premijerno izvođenje predstave za djecu Sretni sat, kaže glumac Mithat Kušljugić, naglasivši da će zbog ove činjenice najviše biti sretni mali glumci. Mi inače našu produkciju baziramo najviše na radu za djecu, to je art teatar, na radu za djecu i prošle godine smo radili za žene u crvenom, tako da produkcija je jedan od složenijih oblika kulturnog djelovanja, jer zaista iziskuje određena sredstva, odnosno velika sredstva da bi se napravilo nešto novo. Tako da, eto, mi se zahvaljujemo i Ministarstvu kulture što je izašlo u susret. Za podršku u oblasti kulture i obilježavanja manifestacija na području Tuzlanskog kantona ove godine osigurana su sredstva u iznosu od oko 400.000 konvertibilnih maraka, što je prema riječima resornog ministra Damira Gazdića povećanje za 100% u odnosu na godinu ranije. Predmet ovog javnog poziva na osnovu kojeg danas potpisujemo sporazume i ugovore sa našim korisnicima je bio u visini od 290.000 konvertibilnih maraka i ono što, mislim, prijedlozi projekata koji su došli od korisnika dolaze gotovo do 600.000 konvertibilnih maraka. To je onaj iznos koji su potraživali naši korisnici za obilježavanje manifestacija i podrška u oblast kulture. Ono što je bitno istaći jeste da smo mi imali preko 140 aplikanata. Na javnom pozivu je sad, kada su pitanje manifestacije u oblast kulture, prošlo 77 i imamo 30 korisnika koji su ispunili zakonske uvjete za podršku u oblasti izdavaštva. Ministarstvo za kulturu, sport i mlade značajna sredstva će dodijeliti i Kulturno-umjetničkom društvu Zvonko Cerić za organiziranje i učešće na manifestaciji Ljeto u Tuzli. Predsjednik društva Hazim Jusufović izrazio je zahvalnost, posebno ističući činjenicu da resorno ministarstvo na ovaj način njeguje našu tradiciju i kulturu. Ovom prilikom se zahvalim i našoj televiziji TK na ovom prostoru ustupljenom da se predstavimo i da se ujedno i zahvalimo Ministarstvu za mlade, kulturu i sport Tuzlanskog kantona, što nas prate, ne samo nas, nego sve ostale koji se bave kulturom, sportom i onim što se naziva očuvanjem narodne muzičke tradicije, naročito folklora i sevdaha, što mi zastupamo u Zvonko Cerić. Veliki broj udruženja i predanih pojedinaca posvećen je kulturi i organizovanju raznih dešavanja koja imaju za cilj da afirmišu našu narodnu tradiciju, običaje, naučna, književna, muzička i mnoga druga vrijedna dostignuća i na ovaj način im se želi pomoći da istraju u svojoj misiji. Naša gošća je Nevzeta Rustemović, predsjednica Bošnjačke zajednice kulture Preporod Kladan. Dobro nam došli. Hvala na pozivu. Evo, čuli ste priču, koliko ova pomoć, odnosno ovakav odnos ministarstva i vlade Tuzlanskog kantona znači institucijama kulture i kulturnim radnicima? Znači mnogo. Zapravo, ja ću govoriti konkretno kad je u pitanju Kladanski preporod i javna biblioteka u Kladnju. Zahvaljujući podršci Ministarstva za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona, realizujemo godinama važne projekte i za afirmisanje naše kulture i tradicije i za afirmaciju i promociju pisane riječi. Dakle, iz godine u godinu i Kladanski preporod i biblioteka imaju podršku Ministarstva za kulturu. Redovno apliciramo na javne pozive, tako je bilo i ove godine. Evo, u srijedu, čini mi se, bili smo na potpisivanju ugovora.
odobrena su sredstva za projekat Dani preporoda, Kladanjskom preporodu, a javnoj biblioteci odobrena su sredstva za susrete zavičajnih stvaralaca. Sve su to tradicionalne manifestacije koje imaju svoj kontinuitet, prepoznate od strane ministarstva, i evo svake godine imamo podršku i evo ovo je prilika da se zaista zahvalimo ministarstvu na odličnoj saradnji svih ovih godina. Evo ove godine prošao je i podržan je i projekat Udruženja građana Harmonija koje će realizovati projekat Festival horova. Dakle, Kladnjaci su zaista bili ove godine i vrijedni i radili su na projektima i evo imamo dobre rezultate. Predstoji dakle implementacija, predstoji dakle rad na projektima, ali evo uvijek iskrsne neki problem. Evo vidjeli smo iz priloga, bilo nas je vrlo malo na potpisivanju ugovora. Evo koristim priliku da apelujem na sve korisnike da što prije dođu u ministarstvo, potpišu ugovore, jer nam je rečeno da sredstva neće biti moći realizovana dok svi korisnici ne potpišu ugovore. Bez obzira što ste vi bili dakle prvog dana na potpisivanju, sredstva ne mogu biti operativne dok svi ne potpišu. Da. Evo, i uz ovu potporu, i kako je generalno, je li teško organizovati, odnosno održati taj kontinuitet? Naveli ste nekoliko manifestacija koje imaju svoj kontinuitet i svoju tradiciju. Realizovati kulturne projekte, kako vi to uspijevate? Uspijevamo zahvaljujući konstantnom i kontinuiranom radu tokom cijele godine. Zaista, bez imalo pretjerivanja. Pratimo javne pozive, radimo na projektima, nakon toga, ukoliko su projekti podržani, realizujemo ih. Nakon realizacije slijede izvještaj i tokom godine smo stalno aktivni, stalno radimo i na takav način jedino se može uspjeti i jedino na takav način se mogu održavati kulturne manifestacije tako, na takav način da imaju svoj kontinuitet, da imaju svoju tradiciju. Mi se zaista i posebno smo ponosni na projekte koji imaju svoj dugogodišnji kontinuitet. Preporodova smotra folklora realizuje se 20 godina. Pozorišni susreti realizuju se od 2016. godine. Upravo smo u četvrtak nastavili sa održavanjem pozorišnih susreta u Kladnju posvećeni Sulejmanu Kupusoviću. Pozorišni susreti su otvoreni 14. maja gostovanjem predstave sljedeći sa sjajnom Monom Muratovićem i Mirvadom Kurićem. 25. maja gostovala je predstava Državni lopov sa sjajnom glumačkom ekipom Irfanom Kasmovićem, Mirzom Mušijom i Nusmirom Muharemovićem. Iskoristili smo priliku da to veče i obilježimo desetogodišnicu smrti Sulejmana Kupusovića u zvuke muzike koju je posebno volio. Kladnjaci su se sjećali vizionara, istinskog pozorišnog čovjeka, i projekat Pozorišni susreti je zapravo način i jedna vrsta omaža koju njegov rodni grad odaje velikom umjetniku. I evo, osim ove predstave, također je u pripremi i planiramo također još jednu predstavu, gostovanje još jedne predstave za zatvaranje susreta. Šta je sa susretima dijaspore? Upravo su dani dijaspore i otvoreni na simboličan način gostovanjem predstave. Da, Državni lopov. Dani dijaspore su u toku, ljetni kamp je održan ovog vikenda, predstoje brojne aktivnosti do 10. ili 11. augusta.
kulturne, zabavne i sportske aktivnosti. Kažete mi, osjećali se, odnosno osjećate li vi krizu u kulturi i kulturnom djelovanju i šta vas u stvari evo tjera nekako vidite bez obzira na mnoge prepreke nedaće sa kojima se susrećete da idete naprijed? Nikada uposlenicima u kulturi nikada nije bilo lako ni u jednom sistemu. Ja sam počela raditi 89. godine u jednom drugom okruženju i drugom sistemu. Ni tada nije bilo lako. Počela sam kao bibliotekar. Dugo godina sam bibliotečki radnik i posebno me pogađa ovo dešavanje sa Nacionalnom univerzitetskom bibliotekom Bosne i Hercegovine. I evo, koristim priliku da i kao dugogodišnji bibliotečki radnik i kao predsjednik preporoda izrazim svoju podršku uposlenicima Nacionalne univerzitetske biblioteke kao kolega, kao saradnik na putu afirmisanja znanja, pisane riječi i knjige. I nadam se da će institucije Bosne i Hercegovine naći način da riješe problem finansiranja Nacionalne biblioteke i vrate dostojanstvo uposlenicima koji, evo, čuli smo u kakvim su trenutno problemi. Veliki su borci ljudi koji rade u kulturi, iskreno da vam kažem. Dakle, ljudi koji zaista ulaže maksimum da bi, evo, ono što se i tradicionalno događa, održalo se, da tako kažem. Ali evo, vi ste jedan od tih velikih boraca, ja ću kazati. I hvala vam što ste danas bili sa nama, što ste, evo, podijelili sa nama svoju priču i drago mi je da ste zadovoljni ovom potporom. Dakle, da ipak postoji neko ko želi da kultura i ukladnju u svim gradovima i općinama Tuzlanskog kantona zaživi i bude podignuta na veći nivo, je li tako? Svakako, svakako. Zapravo, to je, vjerujem, i suština ovih javnih poziva, znate. Tako. I jedini i način... I morate se boriti. I moramo se boriti i davati sebe 100%. Mislim da Bosna i Hercegovina, naša domovina, to zaslužuje i moramo nešto činiti za našu domovinu, ne samo tražiti.